Poštovani gledalci, dobro večer, ovo su novosti K3 televizije, ja sam Branko Dakić. Na početku, najvažnije vesti. Zbog otkazivanja zajedničke vojne vježbe Vojske Srbije i oružanih snaga BiH, Zoran Tegeltija smijenio ministra odbrane Sifeta Pužića. Odluka upućena u Parlamentarnu skupštinu BiH. U Narodnoj skupštini Republike Srpske danas je žestoka rasprava o radu i funkcionisanju javnih preduzeća. Tani Vuković dostavio nove podatke tužilaštvu u aferi Kiseonik. I dalje bez sjednice Banjalučke skupštine. Ili će Tani Vuković saglasni razgovorom riješiti probleme. Vrijeme sutra, oblačno sa kišom. Predsjedavajući Savjeta ministara Bosne i Hercegovine Zoran Tegeltija donio je danas odluku o smjeni ministra odbrane Sifeta Pužića zbog otkazivanja vojne vježbe Vojske Srbije i oružanih snaga BiH na Manjači. Odluku o smjeni ministra odbrane Tegeltija je uputio u Parlamentarnu skupštinu BiH. Smjenu ministra odbrane u Savjetu ministara BiH Sifeta Pužića zbog nepoštovanja Ustava danas je zatražio srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik, jer je otkazao vojnu vježbu Vojske Srbije i oružanih snaga na Manjači kod Banja Luke. U saopštenju Dodika navodi se da to može da učini samo predsjedništvo koje je jedino nadležno za vođenje odbrane i spoljne politike. U Ustavu Bosne i Hercegovine je izričito navedeno da je službeno diplomatsko djelovanje prema drugim državama ili međunarodnim organizacijama sa pozicije stava za koji državni funkcioner pripadajućeg ranga objektivno zna ili mora da zna da predsjedništvo nije zauzelo stav ili nije ga odobrilo, odnosno da ne pripada obimu ovlaštenja kojemu je dodijeljeno od predsjedništva. Također, ovaj jednostrani potez Pužića povlači disciplinsku i ili krivičnu odgovornost prema Krivičnom zakonu BiH, Zakonu o upravi BiH te Zakonima o savjetu ministara, o ministarstvima BiH i Zakonu o državnoj službi u institucijama Bosne i Hercegovine. I sam Pužić se oglasio nakon Dodikovog zahtjeva za njegovom smjenom. Zbog netačnih informacija u pojedinim medijima da je vježba otkazana, želim naglasiti, dakle, vježba nije otkazana, vježba je odgođena isključivo iz pogoršane epidemiološke situacije kako u Bosni i Hercegovini, tako i u Republici Srbiji. Mali broj naših vojnika je imuniziran i jednostavno ne želim preuzmati rizik da se zarazi veliki broj vojnika. Čim se epidemiološka situacija popravi, vježbu ćemo normalno realizovati i nema nikakvog razloga da bi se ona otkazivala. Zbog ove odluke Pužiću je pisao i predsjedavajući Zoran Tegeltija, navodeći da razlozi za odgađanje realizacije vojne vježbe nemaju uporište. Uvažavajući epidemiološku situaciju u BiH, poznato nam je da je u toku ove godine održano nekoliko vojnih vježbi i drugih aktivnosti oružanih snaga BiH sa partnerskim zemljama i organizacijama na raznim lokacijama u Bosni i Hercegovini, gdje su poštovane sve epidemiološke mjere propisane od nadležnih tijela u Bosni i Hercegovini. Jednostrano donošenje ovakve odluke od ministra odbrane predstavlja kršenje zakona o odbrani BiH i da je to neopravdano i predstavlja nediplomatski potez prema Republici Srbiji. Lider DNS-a Nenad Nešić, komentarišući ovaj zahtjev Dodika, rekao je da Pužić, kao i ministarka spoljnih poslova Bisera Turković, nikada nisu trebali tu biti izabrani, da je SNSD imao političke pameti. U nastavku 18. redovne sjednice Narodne skupštine Republike Srpske poslanici su raspravljali o programu fiskalne konsolidacije, kojim se predviđa donošenje novih fiskalnih mjera zbog ostvarivanja većih prihoda od očekivanih. U okviru ove tačke raspravljalo se i o javnim preduzećima. Ova tema izazvala je dosta polemike. Poslanici opozicije ukazali su na nedomaćinsko upravljanje javnim preduzećima, dok su iz vladajuće koalicije naveli da se mora raditi na reorganizaciji radi poboljšanja poslovnih rezultata. Program fiskalne konsolidacije predviđa da konsolidovani budžetski deficit Srpske na kraju fiskalne godine ne može biti veći od 3% bruto domaćeg proizvoda u toj godini. Obrazlažući ovu tačku, Vidovićeva je rekla da ukupan budžetski deficit Srpske trenutno iznosi 620 miliona maraka ili 5,7% od bruto domaćeg proizvoda. Navela je da se program fiskalne konsolidacije zasniva na povećanju prihoda i smanjenju rashoda. Od svih onih koji su napravili deficit, mi smo planirali da ćemo u 2021. godini imati deficit, konsolidovani deficit u iznosu od 393,4 miliona maraka. Već u ovom momentu smatramo da će taj deficit biti manji, s obzirom da je ovaj program pravljen mnogo ranije od
da kažem, evidentnog rasta prihoda tokom čitave ove godine, i to sa značajnim procentima, i naravno onih sredstava koje smo dobili od MMF-a, koje su bile naša rezerva u toj instituciji. Pravilo konsolidovanog budžetskog deficita je prekršeno, jeste to Skupština razmatrala, međutim to je 5,7%. Ja se ne sjećam koja je granica postavljena za, mislim da je do 3,5 bilo, koliko se ja, do 3%. Znači vi ste to, gospođo Vidović, tako lagodno nama ovdje rekli, kao da ste vi prekršili za 1 milion maraka ili za 0,01%. Mislim da malo treba više se zabrinuti za to, sa 3 do 5,7, to je ogromno, jer smo već jednom, jer ste to već jednom izglasali, tu promjenu. Kad smo mi izglasali na 5,7? Programom fiskalne konsolidacije radit će se i reorganizacija javnih preduzeća sa ciljem unapređenja poslovnih rezultata i ostvarivanja dobiti. Opredjeljena je da vrši reforme u javnim preduzećima kako bi ista bila sposobna da posluje i ostvari značajnu dobit, koja će biti usmjerena na vlastita investiciona ulaganja, odnosno ulaganja iz vlastitih izvora, ili pak da budu podrška budžetu. Imate potpuno nedomaćinski odnos prema imovini s kojom raspolaže Republika Srpska. Potpuno neznanje, totalno amnezija oko posla i poslovanja. I nije ni čudo kako upravljate javnim preduzećem, pa ste kupili ta preduzeća, pa to sve propalo. Evo sad imamo evidentan rast cijena drvnih proizvoda. Hoće li to uticati na bilanse šuma srpskih? Neće, zato što ukrado, što je sve što ukrast možete. Što se tiče preduzeća, reorganizovat preduzeće, to je čisti kriminal SNSD-a i crvenih knjižica. Nećete vi ovo uraditi. Iz dva razloga. Prvo, što nećete biti vi ti koji će pripremati budžet za 2023. I samo iz tog razloga se možda stvarno može desiti da dođemo do suficita. Jer će to raditi druga vlada, drugi ljudi. Slušam neku priču oko javnih preduzeća, oko analiza, oko reformi javnih preduzeća. To su neke stvari u ime kluba koje moramo da uradimo, koje moramo da presječemo. Poslanici su raspravljali i o nacrtu zakona o izmjenama i dopunama zakona o penzijskom rezervnom fondu Republike Srpske. Ovim aktom propisana je mogućnost ulaganja imovine rezervnog fonda u dužničke hartije od vrijednosti, kojima se ne trguje na berzi ili drugom uređenom javnom tržištu. U Univerzitetski klinički centar Republike Srpske danas su, zahvaljujući donatorima, stigle određene količine kiseonika. Trenutna količina dovoljna je samo za narednih nekoliko dana. Saopšteno je iz ove zdravstvene institucije. Iz UKC-a su istakli da je kiseonik stigao zahvaljujući donatorima koji su svjesni u kakvim problemima se nalaze pacijenti i zaposleni najveće zdravstvene ustanove Republike Srpske. A gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković specijalnom tužilaštvu Srpske predao je danas nove dokaze o nedozvoljenom uvozu neprovjerenog kiseonika u BiH, koje je firma TGT Tehnogas prodala u KC-u. Čađo Đajić i grupacija oko njih pribavili su više od 1,4 miliona maraka, tvrdi ovo Stanivuković. Draško Stanivuković nastavio je danas sa iznošenjem novih optužbi u aferi Kiseonik. Ovaj put izneseni podaci se odnose na financijsku korist firme koja je na UKC dopremala Kiseonik TGT. Stanivuković tvrdi da je sve rađeno bez papira, a da je zarada enormna. Dobili smo podatke sa carine i koliko je TGT Tehnogas plaćao Kiseonik pri uvozu, a i tačno se piše na fakturi da je taj Kiseonik namijenjen kliničkom centru, a onda smo poredili po fakturama, ugovorima koji su Đajićem i direktorom kliničkog centra potpisani koliko je sve to koštalo. Ono što smo nesporno došli jeste da je TGT Tehnogas uvezao okvirno, dakle 450.000 maraka kiseonika u jednom trenutku, u jednom periodu od godinu, godinu i po dana, dakle 450.000 maraka, a istu tu količinu kiseonika kliničkom centru je prodao za 1,8 miliona konvertibilnih maraka. Dakle, to je marža od nevjerovatnih 300%. Dakle, skoro pa 4 puta. Ja pitam, ako je
uvoz bio i koštao 450.000 maraka, kliničkom centru fakturisano za 1,8 miliona, ali precizne 1,788.000, znači približno 1,8 miliona, u čije džepove je otišlao 1 milion i 400.000. Stani Vuković tvrdi da je firma TGT uvozila kilogram kiseonika po cijeni od 25 feninga, a onda isti taj kiseonik prodavala UKC-u Republike Srpske za jednu marku. Stani Vuković navodi da još uvijek čekaju da se tužilaštvo zvanično oglasi o aferi i da odgovorni odgovaraju. Ja očekujem zaista da se neće čekati dugo kao što se čekalo u slučaju Zeljković i nabavka maski i te medicinske opreme. Samo da vas podsjetim da je vlast i tada za nabavku maski od turističke agencije govorila da je to sve u skladu sa zakonom. Pa danas vidimo da su neki iza rešetaka. Danas nas isto ovo uvjeravaju, ali ja sam uvjeren da će ti ljudi biti iza rešetaka. Ja se nadam, vjerujte da se svako jutro budim i otvaram vijesti u nadi da ću vidjeti da su iza rešetaka. Jer vidim da je toliko kristalno jasan slučaj da ne znam šta može biti opstrukcija da u to neke. Dakle, nema u ovom trenutku ni jedne kockice u cijelom slučaju koja je nepoznata. Stani Vuković je napomenuo da sva dokumentacija koja je dostavljena do sada tužilaštvu ukazuje da je urađen veliki kriminal i da je jedina pravedna odluka da odgovorni završe iza rešetaka. A iako nije bila tema dnevnog reda, današnja sjednica Narodne skupštine Republike Srpske donijela je ponovo raspravu o aferi Kiseonik. U parlamentu Srpske i danas burno. I ovoga puta nije izostalo drame i vike koja je ponovo nastala zbog afere Kiseonik. Poslanici Miladin Stanić i Nebojša Vukanović tražili su da se predsjednik vlade Radovan Višković izjasni o Kiseoniku. U raspravu su se potom uključili i poslanici PDP-a. Višković tvrdi da je vlada uradila sve što je mogla. Rijetko nas vrati premijer, pa kad je već došao puno nekih aktuelnih pitanja, ne bi trebao ovako kao noj da stavi glavu u pjesak, već bi trebao da ustane na odgovor ono što ga je pitao gospodin Crnadak i što ga pitam ja. Ja pozivam da dobijemo informaciju oko toga da li se danas donosi odluka o tome da se tehnički kiseonik proglasi zdravim. Da li će se to danas desiti? I kad je već premijer došao, bilo bi odlično da nam kaže jednom, evo, konačno. Nisam želio i niste me mogli da uvučete u to blato da polemišemo bez argumenata. Ponovo kažem hiljaditi i milioniti put. Neka institucije rade svoj posao. Niti kome čuvam leđa, niti govorim o bilo čijem poslu. Imate jedan komad papira, imate drugi komad papira. Jedan komad papira je proizveo jedan proizvođač koji ima ISO 9001 standard kontrole kvaliteta. Ovaj komad papira je proizveo proizvođač koji nema implementiran i akreditovan standard kvaliteta ISO 9001. Isti papir, isti sastav, isti kvalitet. A klimate glavom dok narod propada, šta je vama? Zemlja propada, vi klimate glavom. Dokad ćete klimat glavom? Gde uključite malo savjest, mozak? Mazalce, nije ovdje, nije riječ o tome ko će koga, vi ko će ispast pametniji. Čovječe, riječ je o zdravlju ljudi. Predsjednik vlade Srpske rekao je da je direktor Agencije za lijekove i medicinska sredstva Aleksandar Zolak tokom današnjeg dana dao netačnu informaciju u kojoj se navodi da će Meser naći mogućnosti da isporuči 5 cisterni u toku sedmice, kapaciteta više od 115.000 kg medicinskog kiseonika. Kako mene Meser obavještava 60, a Zolak daje izjavu za 115? Tražio sam od predsjedavajućeg savjeta ministara, provjerite, da organizuje sastanak predsjedavajući savjeta ministara, moja malenkost, ministar zdravlja i direktor agencije, dajte ljudi da sjedemo da popijemo kafu. Pa da li iko ima normalan u ovoj zemlji da barijere administrativne budu važnije od života ljudi? I dok je u Skupštini trajala rasprava o aferi koja već dvije sedmice potresa srpsku, generalni direktor UKC-a Vlado Đajić rekao je da ova ustanova ima još nekoliko tona kiseonika, te da su pregovori o nabavci kratkoročni. Resorni ministar Alen Šaranić poručuje, građani Srpske ni u jednom trenutku neće biti ugroženi. U ovoj državi nije riješen trajni problem snabdjevanja i svima koji to ne razumiju mora biti jasno da je to evropski svjetski problem i da je kisik sada potreban svim državama i svim kontinentima i da postoji tehnički preduslovi koji se ne mogu tako brzo riješiti, a to je da je nemoguće danas na tržištu kupiti cisterne, tankove i boce za kiseonik,
a i na dobavljače. Mi dalje radimo na određenim opcijama koje imamo po ovom pitanju, naravno kroz aktivnosti i jednog veleprometnika koji je registrovan u Republici Srpskoj i tražit ćemo svakako rješenja. Ono što je važno da građani neće biti ugroženi u jednom trenutku kada je u pitanju sam medicinski kiseonik. Podsjećamo prepucavanje na relaciji vlasti i opozicija u Republici Srpskoj koje je rezultiralo i krivičnim prijavama uslijedilo je nakon što je izbila afera kiseonik, tokom koje je otkriveno da UKC Republike Srpske i još nekoliko bolnica u BiH medicinski kiseonik nabavljaju od firmi koje, po svemu sudeći, nemaju urednu papirologiju. U posljednja 24 časa u Republici Srpskoj izvršeno je testiranje 686 laboratorijskih uzoraka virusa korona. Korona je potvrđena kod 260 lica, a preminule su 24 osobe. Zavodu za javno zdravstvo Federacije BiH prijavljeno je ukupno 2.297 uzoraka, od čega je 412 osoba zaraženo. U Federaciji za isti vremenski period 15 lica preminulo. U Brčko distriktu testirana su 202 uzorka na koronavirus, utvrđeno je 61 novi slučaj zaraze ovim virusom. A patolog i bivši ministar zdravlja i odbrane u vladi Srbije Zoran Stanković preminuo je od posljedica virusa korona. Stanković je bio predsjednik koordinacionog tijela za Preševo, Bujanovac i Medveđu. Tokom svoje karijere bio je ministar zdravlja i odbrane u vladi Srbije i ministar odbrane Srbije Crne Gore kao i načelnik Vojno-medicinske akademije. Stanković je bio i ministar odbrane u savjetu ministara Srbije i Crne Gore sve do razdruživanja državne zajednice. Rođen je 1954. godine u Tegovištu kod Vladičinog Hana. Pero Đ iz Dervente osumnjičen je da je kao odgovorno lice iz privrednog društva iz Dervente u Doboju iskopavao i prodavao šljunak i pjesak bez potrebnih zakonskih odobrenja i bez plaćanja naknade, čime je protivpravno za privredno društvo ostvario korist od oko 2,3 miliona maraka bez PDV-a. Također i da nije vršio prijavu, obračun i uplatu naknade za korištenje mineralne sirovine, pa je za 140.967 maraka oštetio budžet Republike Srpske i budžet Doboja, a korist za pomenuto društvo navedeno je iz policijske uprave Doboj. Nakon što sjednica Skupštine grada Banja Luka ni danas nije održana zbog neprisustovanja skupštinske većine, predsjednik gradskog parlamenta Mladen Ilić istakao je da je jutros prije početka sjednice održani sastanak s gradonačelnikom Banja Luke, gdje je zaključeno da ni jedna ni druga strana bez međusobne saradnje ne mogu napraviti dogovore koji su u interesu grada. Predsjednik Skupštine grada Banja Luka Mladen Ilić je, nakon što je sjednica Skupštine grada i danas odgođena, te poslije sastanka sa gradonačelnikom, rekao da će se do kraja sedmice sastati sa predstavnicima ostalih političkih partija u smislu skupštinske većine. Izrazio je nadanje da će na taj način definisati određene stvari kako bi redovna sjednica mogla biti održana 11. oktobra. Ja vjerujem da ćemo svi zajedno naći nekakvo srednje rješenje. Nisam siguran da li je moguće sve od tih stvari koje gradonačelnik iz jedne ili skupštinska većina s druge strane želi da uradi moguće u punom kapacitetu, ali pokušati naći nekakav konsenzus i naći, ponavljam, zajednički jezik za djelovanje, mislim da je neophodno. Ovo nije samo pitanje rebalansa budžeta i tačaka koji se nalazi na ovoj sjednici. Vi ste svi svjesni da će relativno brzo doći ta decembarska, odnosno posljednja sjednica u ovoj godini, gdje ćemo imati priliku da raspravljamo i o budžetu za narednu godinu. Ja želim da ispegnem situaciju bilo kakvog privremenog finansiranja, bilo kakvih scena kao što smo imali nažalost početkom ove godine, i na neki način Banja Luku uvedemo u nekakve normalne tokove rada. Gradonačelnik Banja Luke je istakao da je dio njihovih politika da se bore u ono u šta duboko vjeruju, naglasivši da je ovaj rebalans budžeta izuzetno važan, te da je pitanje da li će do decembra doći do budžeta. Dogovor je da sjednemo do kraja ove sedmice, da porazgovaramo pred svim ovim stvarima što smo nas dvojica danas usaglasili. Ono što je izuzetno važno za grad Banja Luku i dalji razvoj grada, da ćemo sjesti u ponedjeljak u skupštinske klupe i radit ćemo dok god ne završimo. Pa makar to zahtijevalo i ponedjeljak, utorak, srijedu, četvrtak i petak. Dakle, ono što je ključno epilog i završetak svih važnih tačaka imamo u toku naredne sedmice. Što znači da ćemo uhvatiti posljednji taj ritam rada koji treba da imamo ako hoćemo da dođemo i do prijedloga rebalansa budžeta, ako hoćemo da dođemo do prijedloga budžeta za narednu godinu i da ovu kalendarsku godinu završimo u rokovima koji su od izuzetnog značaja.
Dodao je da su na sastanku razgovarali i o amandmanima, ističući da će Ustavni sud stav o amandmanima dati krajem oktobra, te da amandmani većine za porodilje nikad nisu predati na ocjenu ustavnosti. Istakao je da je razgovarano i o emisiji obveznica, odnosno da li postoji način da usvoje taj okvir od 6 miliona maraka važnih projekata. A u Stanarima su završeni radovi na izgradnji, rekonstrukciju i regionalnog puta, takozvane ravne ceste, i to po dionica Zelenkovci, Donji Vitkovci u dužini od 8,2 km. Završetak radova obišli su načelnik opštine Stanari, predstavnik javnog preduzeća Javni putevi Republike Srpske i kompanije MG Mind. Vrijednost radova je oko 6 miliona maraka. Regionalni put Tedin Han Križ pod dionica Zelenković i Donji Vitkovci ponovo je otvoren za normalno saobraćanje. Dužina dionice je 8,2 km, a rekonstruisan je sredstvima javnog preduzeća Putevi Republike Srpske i opštine Stanari. Vrijednost radova je oko 6 miliona maraka. Svi krupni radovi na dionici su završeni, a još predstoji donošenje odluke o prenosu prava vlasništva sa opštine na Puteve Srpske, kao i dobijanje neophodnih saglasnosti, građevinske i upotrebne dozvole, rekao je načelnik opštine Stanari Radojica Ćelić. Opština Stanari je saučestvovala izgradnji ovog puta sa 1.500.000 maraka plus troškovi eksproprijacije. Meni je žao što opština Stanari nije pratila Puteve Srpske po ugovoru, kako je bilo rečeno, i da je ostao dug od 1.200.000 maraka prema njima i da prethodna vlast nije ispoštovala Puteve Srpske u tom pravcu, ali za to su dobili krivičnu prijavu od strane nas, jer mi ne možemo tolerisati te stvari, ali bi se opet hvalio njima zbog razumijevanja i što nije bilo tužbe prema nama. Načelnik Stanara je dodao da je pored duga prema Putevima Srpske prethodna vlast u Stanarima ostavila dug i prema izvođačima radova preduzeću MG Mindu u iznosu od 560.000 maraka. Iako je prethodna vlast dobila namjenska kreditna sredstva u iznosu od 3.750.000 maraka, novac je nenamjenski potrošen, a dugovi su ostali. Sadašnja vladajuća struktura morala je da zatraži novi kredit kako bi izmirila sve obaveze, a to je nečuveno, jasan je Ćelić. Dakle, namjenski kredit bez saglasnosti Ministarstva financija su potrošili u nenamjenske svrhe i jednostavno nije opravdano. Ja ovim putem očekujem od MUP-a, pogotovo od tužilaštva, da krenu odmah, znači, u privođenje i u zatvaranje. Jer nije normalno da se digne kredit namjenski od 3 miliona i 750 hiljada maraka kada se ne zna gdje ste novci. Mislim, ostavili su u ovoj opštini deficit od preko 3 miliona. Obzirom da opština u prethodnom periodu nije servisirala svoje obaveze redovno, Skupština je donijela odluku o kreditnom zaduženju da bismo danas isplatili svoje dugove i prema Putevima Srpske i prema firmi MG Mind iz Mrkonjić grada. Što se tiče samog ovog puta, on je posebno značajan za mještane iz naše četiri mjesne zajednice. To su Cerovica, Ostružnja, Donja i Stanari, a naravno da je od izuzetnog značaja i za celokupnu opštinu i za povezivanje sa Federacijom Bosne i Hercegovine. Ipak, mještani kojima će rekonstruisana dionica puta najviše i koristiti, i više nego zadovoljni. Kažu, prije nekoliko mjeseci ovo je bio jedinstven slučaj na širem području, ako ne i u cijeloj BiH, da je jedan regionalni put bio neasfaltiran i neadekvatan za saobraćanje. Ovo što smo mi sada dobili, to će predstavljati jedan veliki iskorak za pre svega mještane ovih sela koji se ovdje naslanjaju na ovaj put u Stanari, Cerovica, Radnja i naravno i ostala sela koja ovdje datiraju. Podsjećamo, u avgustu 2019. godine tadašnji načelnik opštine Stanari Dušan Panić i vršilac dužnosti direktora preduzeća Putevi Republike Srpske Nenad Nešić potpisali su ugovor o zajedničkom ulaganju u rekonstrukciju dionice regionalnog puta Tedin Han Križ predračunske vrijednosti 6 561 870 maraka. Danas je Svjetski dan prosvjetnih radnika koji se ove godine obilježava pod sloganom Uvijek prisutni. U današnjim izmijenjenim uslovima zbog pandemije COVID-19 na nastavnicima je još teži zadatak da nastavni proces izvedu na najbolji mogući način koristeći različite modele nastave, poručuje struka, ali podsjeća na potrebu poboljšanja materijalnog statusa zaposlenih u obrazovanju, nauci i kulturi.
Položaj prosvjetnih radnika u ovom trenutku je težak i njihov rad nije dovoljno vrednovan, posebno u odnosu na sve druge radnike koji se finansiraju iz budžeta Republike Srpske, ističu iz sindikata. Nadaju se da će u pregovorima sa resornim ministarstvima uspjeti da to promijene, da se plate povećaju, izjednače platni koeficijenti i da se posebno isplaćuje topli obrok i regres. Mi kao sindikat ćemo apsolutno uvijek insistirati na poboljšanju materijalnog i socijalnog statusa radnika, odnosno povećanju plata za sve zaposlene, ali i ujednačavanju platnih koeficijenata tamo što smo uskraćeni već 15 ili više godina na pozicijama visoke stručne spreme. Mi smo iskazali zahtjev da se posebno tretiraju topli obrok i regres i u narednom periodu ćemo obaviti razgovore, ali imamo i memorandum koji je potpisala na prethodna prijašnja vlada sa Savezom sindikata gdje je jasno i precizno definisano da će do ujednačavanja platnih koeficijenata i poboljšanja položaja doći u narodnom periodu. Iz resornih ministarstava kažu da čine sve da se položaj prosvjetnih radnika poboljša i u tom smislu treba očekivati nove pregovore i dogovore. Nema bez pregovora rješenja. Ispred nas su tek pregovori i naravno da ćemo kroz pregovore doći do određenih rješenja. Da li će to biti konkretno povećanje plate ili nešto drugo, to ćemo da vidimo. U svakom slučaju javno će biti blagovremeno obavješteno. U protekloj školskoj godini mi smo razgovarali sa sindikatima i uspjeli smo da izdejstvujemo određena povećanja plata, tako da u zavisnosti od budžeta Republike Srpske, s obzirom da su izdvojena prilična sredstva za plate prosvetnih radnika, očekujemo da će u zavisnosti od privrede i ta povećanja biti usklađena. U obrazovnom sistemu Republike Srpske zaposleno je 17.700 radnika, od čega je 1.200 vaspitača, 12.000 vaspitno-obrazovnih radnika u osnovnim školama i 4.500 u srednjim školama. A Svjetski dan prosvjetnih radnika obilježili su i iz Ujedinjene Srpske pod sloganom Obrazovanje puta ne cilj, naglasivši da posvećenost prosvjetnih radnika o odgovornom pozivu vaspitanja i obrazovanja mladih čini ovaj posao časnim i posebnim. Prosvjetni radnici u Republici Srpskoj rade veoma značajan posao za, da kažem, buduće i sadašnje generacije, a posebno kada znamo koliko su motivisani, posvećeni da nauče našu djecu ono sve što su oni učili, prenoseći im svoje znanje koje je veoma važno za razvoj Republike Srpske. Također, poseban značaj jeste i sama činjenica da u prethodne dvije godine naši prosvjetni radnici su stoički izdržali sve uslove koje je diktiralo koronavirus u školama, u sredinama u kojima žive, ali ono što je važno jeste da nisu posustali i da su maksimalno dali svoju snagu da nastave rad sa djecom. Biti prosvjetni radnik je jedna od najplemenitijih i najvažnijih aktivnosti i to znaju svi oni koji se bave ovim poslom. Provoditi vrijeme sa djecom, učiti ih životu i prenositi sva svoja znanja, iskustva i sve ono što ih može koristiti u budućnosti je jedna veoma velika i značajna stvar. Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić potpisao je danas ugovore o stipendiranju sa 28 studenata prvog ciklusa studija 25. drugog i 10. trećeg. Želimo da pokažemo da grad koji ima svoj univerzitet pruža podršku mladima koji se odluče da studiraju u Istočnom Sarajevu i uspješno diplomiraju, rekao je Ćosić obraćajući se stipendistima. Vesna Miletić je student treće godine Prirodno-matematičkog fakulteta u Nišu, smjer fizika, i kaže da joj mnogo znači što je dobitnik stipendije grada Istočno Sarajevo. Ja sam student doktorskih studija treće godine Univerziteta u Nišu. Stipendija svakako da predstavlja podsticaj da dalje, tako da se zahvaljujem gradonačelniku i gradu Istočno Sarajevo. Vjerujem da će ovo značiti ne samo meni, nego i svim studentima koji su dobili ovu stipendiju. Ja sam student četvrte godine medicine u Novom Sadu i prije svega htjela bih da se zahvalim kako gradu Istočno Sarajevo, tako naravno i samom gradonačelniku, obzirom da je ovo jedan veliki oblik satisfakcije za mene kao studenta, sigurno sam i za moje kolege. Ugovore o stipendiranju sa 28 studenata prvog ciklusa studija 25. drugog i 10. trećeg potpisao je gradonačelnik Ćosić, ističući zadovoljstvo što je veliki broj mladih ljudi iz Istočnog Sarajeva dobio stipendije gradske uprave. Nakon provedenog javnog konkursa i pristiglih prijava potpisali smo ugovore o stipendiranju studenata za 2021. godinu. 28 studenata, od kojih je četvero učenika generacije, što je naša obaveza po važećem pravilniku, i troje studenata koji imaju prosjek iznad 9, a samim tim pravo i na opštinsku i na gradsku stipendiju. Zadovoljan sam što je ovaj broj mladih ljudi iz grada Istočno Sarajevo obezbijedio stipendije iz gradske uprave. Također, pored toga, podržali smo i
ljude koji studiraju na drugom i trećem ciklusu studija, kao i određen broj jednokratnih novčanih pomoći smo obezbijedili za studente koji nisu ispunjavali uslove ovim javnim pozivom, a želja i namjera nam je bilo da pomognemo. Ćosić je istakao da će gradska uprava zajedno sa opštinama uvijek podržavati studente kako kroz ovu vrstu pomoći, tako i kroz obezbeđivanje volonterskih i pripravničkih aktivnosti nakon završenih studija. Zajedno možemo sve, ovogodišnji je moto međunarodne tradicionalne manifestacije Dječja nedjelja koja je obilježena i u Prnjavoru. Nedjelja djeteta se obilježava s ciljem promocije prava djeteta, poboljšanja društvene brige za djecu i jačanja odgovornosti svih subjekata zaštite, kao i poznavanja šire javnosti o potrebama djece i njihovim psihosocijalnim odrastanjem pod jednakim uslovima. Pravo na igru, na sreću, zdravlje, bezbrižno djetinjstvo. Sve su to elementarna prava o kojima djeca uče, prava koja mališani izdašno koriste i starijima ponosno ističu. Prigodnim aktivnostima Dječja nedjelja, koja odavno ima međunarodni karakter, obilježava se svakog oktobra ove godine od 4. do 10. A šta mi to danas obilježavamo? Dan dječjih prava. Koja su to dječja prava, ili znaš? Da, dječja prava su na igru, na školu. Vidim, ti si se maskirao u? U čarobnjaka. E, u povodu dječjeg dana obilježavamo, jeli? Dječji dan. Dječja prava. Dječja prava. Koja su to dječja prava? Pa, da se igraju i da se, i da školuju. Koja su to dječja prava? Dječja prava su to da se imamo pravo na igru, da imamo pravo na liječenje kod doktora, pravo na roditelje, pravo na ljubav. A ti pretpostavljam da najviše voliš da se igraš, jel? Pa ja nekako najviše volim da se školujem. Mm-hmm. Jel se sviđa u školi? Jel znaš da čitaš i pišeš? Ne. Na, ali jednu pjesmicu sam naučio. Petliću pjevaču. Šta obilježavamo danas? Dan dječjih prava. Koja su to dječja prava? Pravo na porodicu, pravo na ljubav, pravo na igru, pravo na doktora, pravo na školu i... Jel se tebi sviđa u školi? Sviđa. Jel si naučila čitati i pisati? Jesam. Dječjom nedjeljom skreće se pažnja te ukazuje na odgovornost porodice, države, škole, zdravstvenih, socijalnih i drugih institucija prema djeci. U našoj školi se ove sedmice obilježava Dječja nedjelja. U okviru ove nedjelje su razne aktivnosti u našoj školi. Kao što vidite, tu su djeca prvih razreda. Organizovali smo maskembal na temu pravo na život, pravo na porodicu, pravo na igru, školu, obrazovanje, zdravlje, školovanje itd. Uporedo sa Dječjom nedjeljom danas se ujedno obilježava i Svjetski dan učitelja, ustanovljen 1994. s ciljem da se pruži podrška nastavnicima, ali i da se ukaže na važnost rada svih predavača, njihovog uticaja na razvoj društva u cjelini, ali i samog obrazovanja čiji su oni nosioci. A povodom Međunarodne nedjelje djeteta u Prijedoru je danas održana manifestacija Carstvo drugarstvo, na kojoj su učestvovali učenici prijedorskih osnovnih škola, Centra Sunce i mališana vrtića Radost. Ovo je manifestacija kojom se promoviše kulturno stvaralaštvo djece u njihovim školama i vrtićima, odnosno pokazuje se šta to oni uče tokom van nastavnih aktivnosti. Ovo je projekat, odnosno Carstvo drugarstva je manifestacija koja pored nedjelje djeteta obilježava i promoviše kulturno stvaralaštvo naših mališana u njihovim školama, vrtićima i jednostavno pokazat će dio onoga šta oni uče tokom van nastavnih aktivnosti. Ovo je prva manifestacija, nadam se da će prerasti u tradiciju i da će povodom Međunarodne nedjelje djeteta biti organizovana na još većem i boljem nivou. Pa svidjelo mi se to što ćemo mi plesati ovdje i što ima isto mnogo škola. I svidjelo mi se to kako ćemo scenu izvesti. Pokrovitelj ove manifestacije je i gradonačelnik Prijedora koji je potencirao opredeljenje gradske uprave da se mlađima posveti više pažnja. To je, kako je rekao, primjetno i po izgradnji igrališta u okviru akcije za sretno djetinjstvo. Također nastavljamo da otvaramo igralište, još dva igrališta će biti do kraja sedmice otvorena, a onda u petak primam jednu vrtićku grupu kod sebe u kabinet da vide kako je u kabinetu i da oni sjednu na tu fotelju, da oni budu na nekoliko trenutaka gradonačelnici.
Evo, zaista smo se opredijelili da ove godine posvetimo mnogo više pažnje djece nego što je to bilo u proteklim godinama. To se vidi po ovoj akciji za srećno djetinjstvo koju smo pokrenuli i nećemo stati na tome. Nastavljamo još sa aktivnostima koje su namijenjena djeci, ali potom kada budemo pripremali, organizovali, svi ćete biti obaviješteni. Evo, očekujem da se danas ovdje djeca fino zabave, fino provedu i da uživaju na našem gradskom trgu i da ono što je nama najbitnije budu sretni i danas i uvijek. Carstvo drugarstva je projekat koji se već 16 godina realizuje u formi radijske emisije, a sada je po prvi put organizovana kao manifestacija na malom gradskom trgu. A u okviru obilježavanja Dječje nedelje, mališani iz Tesličkih vrtića kao i njihovi nešto stariji drugari koji su nedavno sjeli u školske klupe moći će učestvovati u prigodnom zabavno-obrazovnom programu. Manifestacija koja će trajati do 8. oktobra organizovao je Kulturni centar Teslić u saradnji sa gradskim vrtićima i učenicima prvih razreda osnovnih škola. Projekcija crtanog filma o temi dječjih prava jedan je od sadržaja koji mališani iz Tesličkih vrtića imaju na raspolaganju u okviru obilježavanja dječje nedelje. Film su danas odgledali mališani iz vrtića Palčić, a svoje viđenje dječjih prava dočarali su recitaciju. Zaštitilo bi svako dijete bez obzira na boju kože, a pošto sada tako nije, htjelo bi da moj štapić to može. Uništila bi sve što je loše i što nam dušu zagorčava, širila bi sreću i ljubav i zašto onda da nemam prava. Manifestaciju je organizovao Kulturni centar Teslić u saradnji sa gradskim vrtićima i učenicima prvih razreda osnovnih škola. Zbog poštovanja epidemioloških mjera za svaki od vrtića, predviđen je termin u različitim danima tokom ove sedmice. U okviru naših redovnih aktivnosti ove sedmice smo u sklopu Dječje nedelje za djecu Tesličkih vrtića i osnovnih škola organizovali zabavno-obrazovni program koji podrazumijeva podsjećanje na dječja prava, koja su to dječja prava i kako ta djeca da uživaju u svojim pravima. Kao što vidimo, manifestacija je uspješna, djeca uživaju i nadamo se da će sa ove naše manifestacije, odnosno ovih događaja, ponijeti lijepe utiske. Podršku mališanima u sedmici posvećenoj upravo njima pružio je i načelnik Teslića. Ovo je samo početak za ovu sedmicu, a inače u toku čitave godine imamo razno razne programe koji se rade na temu djeteta i njegovih prava i boljih uslova života koje organizuje i Kulturni centar i turistička organizacija i naravno opštinska uprava Teslić. Tako da evo pozivam sve odrasli da se ove sedmice, a inače cijeli život posvete našoj djeci. U okviru aktivnosti organizatori su se posebno osvrnuli na pravo na kulturu, pa su tako mališani sa manifestacije otišli sa narodnim bukvarom i prigodnim didaktičkim karticama uz koje će kroz igru i zabavu moći učiti o tradicionalnim pojmovima iz prošlosti. Sve je spremno za sutrašnji početak. Grand Fondo svjetskog prvenstva u amaterskom biciklizmu potvrdio je danas gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić na konferenciji povodom jednog od najznačajnijih sportskih događaja u istoriji ovog grada. Grand Fondo svjetsko prvenstvo ove godine od 5. do 10. oktobra zajednički organizuje grad Istočno Sarajevo, Biciklistički savez BiH i Asocijacija za sport. Svjetsko amatersko biciklističko prvenstvo zavrijeđuje ogromnu pažnju ne samo u Republici Srpskoj, BiH i regionu. I samo dovođenje svjetskog prvenstva mnogo govori o organizacionim sposobnostima onih koji su prihvatili ulogu domaćina, rekao je gradonačelnik Ćosić. Nije bilo davno kada smo imali situaciju da Banja Luka nije pokazala dovoljan interes, da smo imali situaciju da možda izgubimo ovako značajan događaj, ali evo danas sigurno promovišemo i Istočno Sarajevo, i Republiku Srpsku, i Bosnu i Hercegovinu, i sve naše stanovnike. Biciklizam je važna sportska disciplina, bilo profesionalna, bilo amaterska, i kada u jedan grad dovedete svjetsko prvenstvo, u tome to mnogo govori o organizacionim sposobnostima onih koji su to uradili, koji su doveli, ali i onih koji su se prihvatili domaćinstvo. A amatersko svjetsko prvenstvo u biciklizmu je nešto što će prije svega promovisati opštinu Pale u sklopu grada Istočnog Sarajeva i činjenica da će se ono održavati na teritoriji četiri opštine Istočno Novo Sarajevo, Lidža,
Istočni stari grad i Pale dovoljno govori koliko je ono značajno. Direktor trke Vladimir Kuvalja istakao je da bez podrške svih institucija ovaj projekat ne bi mogao biti realizovan, podsjećajući da je Istočno Sarajevo dobilo organizaciju svjetskog prvenstva u izboru od 20 gradova 2018. godine. Istočno Sarajevo je grad na čelu sa svojim gradonačelnikom koji je spasao svjetsko prvenstvo da ostane u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini i ovom prilikom da dugujem veliku zahvalnost za to. Dugujem zahvalnost opštini Pale koje su uključile i koja je domaćin svjetskog prvenstva u vožnjem hronometru koje nas čeka sutra, a nakon toga i opština Istočno Novo Sarajevo koja je domaćin kružne trke u četvrtak koja će biti interesantna za publiku. Nadam se da će nas vrijeme poslužiti. Kuvalja je poželio sreću takmičarima, ali i organizatorima i gradu domaćinu Istočnom Sarajevu u realizaciji jednog od najvećih sportskih događaja u istoriji Republike Srpske, BiH, ali i regiona. U našoj zemlji tokom dana bilo je sunčano i veoma toplo uz malu oblačnost. U toku noći prolazna kiša i na istoku i sjeveroistoku. Sutra tokom dana nestabilno uz kišu i pljuskove praćene grmljavinom, lokalno uz pojačan vjetar i obilnije padavine. Sutra ujutro pretežno oblačno, tokom dana nestabilno uz kišu i pljuskove praćene grmljavinom, lokalno uz pojačan vjetar i obilnije padavine. U većini predjela pad dnevne temperature pa će biti i svježije. Najviša dnevna danas je bilo 22 do 26, dok će sutra biti od 15 do 22 na planinama od 13 stepeni. U četvrtak ujutro i tokom dana oblačno i nestabilno sa kišom, lokalno uz pljuskove praćene grmljavinom. Dalji pad dnevnih temperatura i osjetno hladnije uz temperaturu od 14 do 19 stepeni. U petak ujutro i tokom dana prohladno i oblačno sa kišom, lokalno uz pljuskove. Dnevna temperatura od 14 do 19, na jugu od 21 stepen. I za vikend ostaje slično vrijeme sa kišom i nižim temperaturama. Dnevna temperatura u subotu od 12 do 17 stepeni Celzusovih. Za kraj novosti još jednom najvažnije vijesti. Zbog otkazivanja zajedničke vojne vježbe Vojske Srbije i Oružanih snaga BiH, Zoran Tegeltija smijenio ministra odbrane Sifeta Pužića. Odluka upućena u Parlamentarnu skupštinu BiH. U Narodnoj skupštini Republike Srpske danas žestoka rasprava o radu i funkcionisanju javnih preduzeća. Stani Vuković dostavio nove podatke tužilaštvu u aferi Kiseonik. I dalje bez sjednice Banja Lučke skupštine. Ili će Stani Vuković saglasni razgovorom riješiti probleme. Vrijeme sutra oblačno sa kišom. Novosti su završene. Ponovo smo tu nakon emisije Poteza. Večeras je u našem studiju načelnik opštine Prnjavor Darko Tomaš. Hvala za pažnju i doviđenja.